Ja kažem, nije sedmoro. Imao sam po 117 maraka na njih sedmoro, znači to izađe 800 i nešto maraka sam dobio za njih. Sad dobio ako mogu da sad, 15. februara trebalo biti 1330 maraka na njih. Čekaj, doplatak? Doplatak dječji. Doplatak dječji. Koliko sad dobijaš po djetetu? Dobijam 117 maraka. 117, njih sedmoro, oko 800 i nešto. Či 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700 i plus onda 7 puta 17 ljudi. Pa to je skoro 100 maraka. Sad? A šta kažeš 1300 nešto? Sad ide na... Sad godinu sad da ga bocim na 190 maraka. Po djetetu. Znači sad ćeš imati po 190 maraka po jednom djetetu.